Pomoć kako Evropske unije, tako i Vlade Republike Srbije nam svakako znači. Dom kulture, hol Doma kulture zapravo je uređen sredstvima Evropske unije. Izdvojili smo dodatna sredstva za opremanje bioskopske sale. Prošle godine je završena gradska biblioteka koja se nalazi u istoj zgradi i evo ovih dana otvaramo jedan omladinski centar iz jednog projekta koji je uređen preko udruženja, tako da će naša omladina imati prilike da boravi u ovom prostoru i koristi ga što više.